Nacionalni dijalog u transformaciji prehrambenih sistema koji je fokusiran na održivi razvoj i efikasnost stočarstva održan je u Novom Pazaru. Dijalog perspektive organskog stočarstva i proizvodnje hrane životinjskog porijekla kroz mjere podrške bio je dio serije skupova usmjerenih ka nacionalnim i globalnim ciljevima u kontekstu očuvanja zdravlja i životne sredine. Imamo goste iz Ministarstva poljoprivrede i međunarodnih organizacija, prošle nedelje USA i danas FAO, podrške FAO programa. Sigurno Novi Pazar, Sjenica i Tutin koji pokriva svojim radom poljoprivredna savjetodavna služba Novi Pazar je, da kažem, 80% stočarski kraj i perspektiva je i dalje u razvoju stočarstva. Država i nacionalni budžeti puno ulažu, u zadnje vrijeme puno je subvencionisanje na polju stočarstva i sada danas je zamisao da i pozvali smo ljude koji imaju veću proizvodnju mlijeka, pozvali smo prerađivače mlijeka, znači mlekare iz ove tri opštine i prerađivače mesa, da bi ljudi stvorili svoju dodatnu vrijednost, da onaj što ima 200 litara mlijeka ne daje ga onako sirovo u sirovini mlekari, nego da se potrudi da na svom gazdinstvu uz minimalne uslove higijenske da proizvode sir ili neke ostale proizvode od mesa i od mlijeka. Danas su tu gosti, da kažem, i savjetnik ministarke poljoprivrede, danas su tu iz uprave za veterinu, iz instituta za kontrolu kvaliteta mesa i mlijeka, ljudi iz uprave za agrarna plaćanja, sad je preko e-agrara idu svi posticaji, tako da sve nedvoumice, sva pitanja na licu mjesta ćemo danas u jednoj javnoj debati kako je zamišljeno, dobit će poljoprivrednici sigurno odgovor od eminentnih stručnjaka i ljudi koji se trenutno i pitaju i koji najbolje znaju materiju u državi. Učesnici su saglasni da je neophodno obezbijediti održivost prehrambenih sistema, koje se prije svega ogledaju u pronalaženju rješenja za proizvodnju dovoljne količine zdrave hrane.